Na svečanoj sjednici Skupštine grada 13. marta biće usvojena rezolucija o pravcima daljeg razvoja grada Istočno Sarajevo, a sjednici će prisustvovati odbornici svih šest skupština gradskih opština. Strategijom je predviđeno i osnivanje slobodnih ekonomskih zona na području grada. Želimo da naš grad bude grad povezan među svih opština, znači to su oni infrastrukturni objekti. Naravno da je to jedan segment i turistički grad koji je definitivno jedan od razvoja Istočnog Sarajeva je turizam. Također oslonac na kojem stojimo to je univerzitet, univerzitetski grad definitivno, i tu moramo napraviti spoj još čvršće sa privredom. Mimo toga ekološki grad, mi imamo određene probleme u gradu koje nismo riješili, to je izgradnja sanitarne deponije ili spalionice koje će riješiti probleme u tom pogledu, i naravno je segment oko čistoće i kvaliteta vazduha, tu smo vezani za sam grad Sarajevo. Jednoglasno je usvojena i odluka o osnivanju javne ustanove Parka prirode Trebević Istočno Sarajevo, čiji su osnivači grad Istočno Sarajevo i opštine Pale, Istočni Stari Grad i Istočno Novo Sarajevo. Danas smo imenovali Mladena Samaržića za VD direktora. On ima određene aktivnosti, znači do same te kompletne definisane upravljačke strukture, a to je da napravi plan upravljanja zaštitnim područjem koji je obavezan u naredne dvije godine dostavi ministarstvu. Odbornik SDS-a Goran Šehovac istakao je da je klub SDS-a podržao strategiju razvoja jer su usvojeni njihovi prijedlozi, među kojima je izgradnja gimnazije na području Istočne Ilidže, izgradnja brze ceste Sarajevo-Brod na Drini, kao i brze ceste Sarajevo-Beograd. Šta je tu još najbitnije, da se ne urušava urbanistički plan samih opština i Istočne Ilidže i Trnova, znači da moraju lokalne zajednice biti tu i grad Istočno Sarajevo uključene u samu izgradnju i u nacrtu projekta autoputa, brze ceste. Na današnjoj sjednici usvojen je i predlog odluke o dopuni odluke o nagradama i priznanjima grada Istočno Sarajevo, te predlog odluke o dodjeli priznanja povodom 30 godina donošenja statutarne odluke o organizaciji Srpskog grada Sarajeva.